U predviđenom dnevnom redu 22. vanredne sednice gradskog veća od 36 tačaka, čak 33 odnosilo se na predlog rešenja sufinansiranja projekata investicionog održavanja stambenih zajednica. Prisutnih 11 većnika je o svakoj tački glasalo posebno i sve su usvojene jednoglasno. Za 17 stambenih zajednica je odobreno sufinansiranje projekta investicionog održavanja, dok je za 16 stambenih zajednica odbijeno sufinansiranje zbog neispravnih prijava ili zato što nije bilo dovoljno sredstava. Preostale tri tačke dnevnog reda ticale su se davanja saglasnosti za korišćenje dela sredstava za realizaciju mera iz programa za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za ovu godinu. Tako će po 300.000 dinara dobiti Udruženje građana Gledička Vodenica za organizovanje poljoprivredno-ekološke manifestacije, prezentacija karakterističnih poljoprivrednih proizvoda Gledičkog kraja, Udruženje građana Dani grejane rakije Bukovica za organizovanje manifestacije Dani grejane rakije, koja se u oktobru održava u Bukovici, te Udruženje građana Zdrava planeta za organizovanje prezentacije sa ciljem podizanja svesti poljoprivrednih proizvođača u oblasti organske proizvodnje, zdravog života i očuvanja životne sredine. Posle manje od 10 minuta rada završena je 22. vanredna sednica gradskog veća.